Levitska 23. Praznici. Gospod reče Mojsiju, govori narodu izraelskom. Reci im, ovo su gospodnji praznici, kada ćete sazivati svete sabore. Ovo su moji praznici. Subota, 6 dana radi, a 7. dana je subota potpunog odmora. Sveti sabor. Ne radite nikakvog posla, neka gospodnja subota bude po svim vašim mestima. Ovo su gospodnji praznici, sveti sabori koje ćeš proslavljati u određeno vreme. Pasha i praznik beskvasnih hlebova. 1. mjeseca 14. dana u mjesecu uveče počinje Pasha gospodnja, a 15. dana istog mjeseca je gospodnji praznik beskvasnih hlebova. Jedite beskvasne hlebove 7 dana. 1. dana održavajte sveti sabor, ne radite nikakvog svakodnevnog posla. 7 dana prinosite gospodu paljene žrtve, a 7. dana bit će sveti sabor. Ne radite nikakav posao. 1. žetva. Gospod reče Mojsiju, govori Izraelcima, reci im, kad uđete u zemlju koju vam ja dajem i počnete od nje žeti žetvu, prvi snop svoje žetve donesite svešteniku. Tada neka on podigne snop pred gospodom, da budete primljeni. Sveštenik će podignuti narednog dana nakon subote. Na dan kada podižete snop, prinesite jagnje od godinu dana, bez mane, kao žrtvu sespanicu gospodu. A uz njega 10 efe brašna, zamešanog s uljem, kao žitnu žrtvu. To je paljena žrtva, ugodni miris gospodu. Uz njega ide i žrtva izdevnica od 1/4 hina vina. Do tog dana, dok ne prinesete prinos svoga Boga, ne smete jesti hleb. Prve, prženo žito ili sveže klasje. To je večna uredba za vaše naraštaje po svim vašim mestima. Praznik sedmica. Narednog dana, nakon subote, pošto prinesete klas za žrtvu, dizalicu, napravite 7 punih nedelja. Napravite 50 dana do 1. dana nakon 7. subote, pa prinesite gospodu žrtvu od novog žita. Donesite iz svojih mesta 2 hleba za žrtvu dizanicu, svaki od po 2/10 mere brašna. Neka budu pečeni iz kvasce, kao prvina za gospoda. Sa hlebom prinesite 7 jaganjaca bez mane, od godinu dana, 1 junca iz krda i 2 ovna za žrtvu sespalicu, gospodu, zajedno s njihovim žitnim žrtvama i žrtvama izdevnicama, kao paljenu žrtvu, ugodan miris gospodu. Prinesite 1 jarca kao žrtvu za greh i 2 jagnjeta od godinu dana kao žrtvu mira. Neka ih sveštenik podigne pred gospodom s hlebom od prvina, kao žrtvu dizanicu i sa ona 2 jagnjeta. To je sveti prinos za gospoda, koji sleduje svešteniku. Istog dana sazovite sabor, neka vam to bude sveti sabor. Ne radite nikakav svakodnevni posao. Ovo je tajna uredba za sve vaše naraštaje, po svim vašim mestima. Kad počnete žeti žetvu za svoje zemlje, nemojte žeti do samog kraja svoga polja, niti pabečiti posle svoje žetve. To ostavite siromahu i strancu. Ja sam gospod Bog vaš. 1. dan 7. mjeseca. Gospod reče Mojsiju, govori Izraelcima, 7. mjeseca, 1. dana u mjesecu, neka vam bude potpuni počinak. Spomendan objavljen glasom trube, sveti sabor, ne radite nikakvog svakodnevnog posla. Prinesite gospodu paljenu žrtvu, dan otkupljenja. Gospod reče Mojsiju, a 10. dana 7. mjeseca je dan otkupljenja. Neka vam to bude sveti sabor. Postite i prinesite paljenu žrtvu gospodu. Ne radite nikakvog posla na taj dan, jer je to dan otkupljenja kada će se izvršiti vaše otkupljenje pred gospodom, Bogom vašim. Onaj ko ne bude postio na ovaj dan, neka se istrebi iz svog naroda. Kogod se bude latio kakvog posla na ovaj dan, njega ću ja zatrti usred njegovog naroda. Ne radite nikakvog posla. To je trajna uredba za vaše naraštaje, po svim vašim mestima. Neka vam to bude subota potpunog odmora. Postite, proslavljajte svoju subotu od večeri 9. dana u mjesecu do sljedeće večeri. Praznik senica. Gospod reče Mojsiju, govori Izraelcima. 15. dana u 7. mjesecu je praznik senica gospodu, u trajanju od 7 dana. 1. dana je sveti sabor, ne radite nikakvog svakodnevnog posla. 7 dana prinosite gospodu paljene žrtve, a 8. dana neka vam bude sveti sabor. Tada ćete prinositi gospodu paljene žrtve. To je svečani sabor, ne radite nikakvog posla. To su gospodnji praznici koje ćete slaviti kao svete sabore, prinoseći gospodu paljene žrtve, žrtve sespanice, žitne žrtve, prinose i žrtve izlivnice, svaku određeni dan, osim gospodnjih subota i vaših darova, i osim svih zaveta i dobrovoljnih priloga koje prinosite gospodu.
a 15. dana u 7. mjesecu, kad prikupite prvine zemlje, 7 dana slavite gospodnji praznik. Prvi i osmi dan neka budu dani potpunog odmora. Na prvi dan uzmite najbolje plodove, palmove grane, grane slistnatog drveća i vrbe s potoka. Pa se 7 dana veselite pred gospodom, Bogom svojim. Proslavite gospodnji praznik 7 dana u godini. Ovo je trajna uredba za vaše naraštaje. Slavite taj praznik 7. mjeseca. Živite u senicama 7 dana. Svi rođeni u Izraelju neka žive u senicama, da bi vaši naraštaji znali da sam ja, gospod, Bog vaš, učinio da narod izraelski živi u senicama, kad sam ih izveo iz Egipta. Tako je Mojsije saopštio Izraelcima gospodnje praznike.